الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، u zadnjih mjesec dana dobio sam nekoliko pitanja vezanih za prolazak džehennema. To jeste, hoće li džehennem jednoga dana nestati? I uglavnom se postavlja pitanje vezano za šejhul Islama ibn Tejmiju i šejhul Islama ibn Kajima. Jesu li oni, njih dvojica, odabrali to mišljenje? Naravno, o ovoj tematici ne možemo govoriti u jednom kratkom uvodniku od 5 ili 10 minuta, to je nemoguće, jer pitanje je puno obimnije od toga i zahtjeva jedan studiozniji pristup, ali ćemo samo se ograničiti kratko nešto progovoriti vezano za ovo pitanje, kako su na njega gledali šejhul Islam ibn Tejmije i ibn Kajim. Naravno, među ehlu sunnetom postoji oni koji su kazali da će džehennem jednoga dana nestati. Oni koji kažu da će nestati i džennet i džehennem, to je mišljenje, znači, batil. To je mišljenje nikakve težine. Ali da će jednoga dana džehennem nestati, samo džehennem, ne džennet. Džennet je vječan. Postoji među ehlu sunnetom oni koji su to kazali, pozivajući se na opće argumente, na ajete iz Kur'ana iz kojih bi se to moglo razumjeti. Moglo bi se razumjeti iz određenih ajeta. Imamo tri ajeta u Kur'anu iz kojih se to može razumjeti. Pa su kazali da će džehennem jednoga dana proći, međutim, koliko će, znači, trajati, to sam uzvišen je Allah znao. Pa se pripisuje šejhul Islamu ibn Tejmiji da je odabrao to mišljenje. Pa su čak neki učenjaci odgovarali šejhul Islamu, odgovarao je imame Subki, odgovarao imame Sanani i drugi, odgovarali su, znači, smatrajući to mišljenje neispravno. Međutim, u knjigama šejhul Islama ibn Tejmije ne nalazimo to što mu se pripisuje. Iako se u našem vremenu pojavila jedna risala mala, jedna studija, navodno da je to knjiga šejhul Islama ibn Tejmije u kojoj on spominja o to mišljenje svoje. Pa ako mu je pripisana s pravom i da je odabrao to mišljenje u toj risali, to je drugo. Međutim, ono što je poznato iz njegovih knjiga, kapitalni, koje je šejhul Islama ibn Tejmije napisao, ne spominje se to. Ja ću vam pročitati citat šta kaže u svome dijelu Deru Tearu djela Aklivo Naklu. Dijelo koje je štampano u 11 ovakvih dijelova. A tiče se toga da šejhul Islam u ovom dijelu negira da postoji oprečnost između razuma i šerijatskih dokaza. U 11. ovaj napisao dijelu. Kaže u njemu ovako. وَقَالَ أَهْلُ الْإِسْلَامِ جَمِيعًا لَيْسَ لِلْجَنَّةِ وَلَا النَّارِ آخِرٌ وَإِنَّهُمَا la tezalani baqiyatayni wa kadhalika ahlu al-jannati la yazaluna fi al-jannati yatana'amuna wa ahlu an-nari fi an-nari yu'adhabuna laysa li dhalika akhirun. Kaže ovako. I kažu svi pripadnici sledbenici islama, ovako kažu svi sledbenici islama, nema kraja džennetu i džehennemu. Slušajte dobro šta on kaže. Znači, neko dođe i odgovara nekom učenjaku na nešto. I nema jasno gdje je to spomenuo. A nađemo njegovu knjigu i on jasno kaže nema džennetu i džehennemu kraja. Nema džennetu i džehennemu kraja. Kaže innehuma la tezalani baqiyatayni, oni će, kaže, ostati stalno. Džennet i džehennem. Kaže, tako stanovnici, kaže, dženneta ostaju stalno u blagodatima, naslađuju se blagodatima, a također stanovnici vatre bivaju
stalno u kaznama, nema tome kraja. Šta razumijete iz ove riječi? Će proći džehennem? Jasno, neće džehennem proći. To kaže šejh sam koji je napisao djelo svojom rukom ga je napisao. A u svojim fetvama, koja je štampana u 37 tomova, kaže u 18. tom, kaže ovako. وقد اتفق سلف الأمة وأئمتها وسائر أهل السنة والجماعة على أن المخلوقات أو على أن من المخلوقات ما لا يعدم ولا يفنى بالكلية كالجنة والنار والعرش وغير ذلك كاجي سلوجاني السلف أبقى أمة يدين ستنو مشلين كونسنسوس تاكو كاجي اتفق اتفاق إمامي selef ovoga umeta, znači prve generacije, i imami i ostali sledbenici ehlu sunneta wal džemata, znači iako nisu imami, kaže da od Allahovi stvorenja ima neka koja neće proći, koja neće nestati poput dženneta i džehennema. Koja neće nestati poput arša i tako dalje. To kaže u svojim fetvama. Riječi znači jasne, decidne, od šehova sami putej. Znači da postoje među stvorenjima, znači postoje među Allahovim stvorenjima ono što neće nestati, a to su džennet i džehennem. I onda je spomenuo oni koji kažu da će nestati ovaj proći ta stvorenja, kao Džehmi ibn Safvan i drugi, okarakterizio je to mišljenje novotarskim i slično tome. Pa je šehova sami putej na takav način, znači kazao jasno, da džennet i džehennem ostaju vječno. Džennet, nećemo se oko toga razilaziti, jer po pitanju dženneta nema nikakve mogućnosti da se oko toga diskutuje, a po pitanju džehennema postoje izvjesne razlike, odnosno različita mišljenja. Ako kažemo da je šejhul Islam Ibn Tejmije jedno vrijeme zastupao mišljenje da će džehennem proći, ako je, to je pod velikim upitnikom, onda se on vratio s tog mišljenja. Kao što je šejh Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama u četvrtom tomu na 399. i 340. strani spomenuo da je Hadir živ. Da je sad živ Hadir. Da bi u 27. tomu na 100. strani spomenuo, ja nisam mogao donositi sve te tomove da ne učem to sa sobom, spomenuo da je Hadir mrtav i kaže da je bio živ, bio bi dužan slijediti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nego je mrtav. Pa se vratio s tog mišljenja. Pa Alim ponekad može kazati mišljenje koje je slabo, njegov ga ičtihad dovede tog mišljenja, ali se nakon toga šta? Vrati se s tog mišljenja. I u tome nema ništa loše. I to je bilo poznato kod uleme, kod imama Šafije, pola je svoga mezeba promijenio, jer učenjaci idu znači za istinom i traže istinu. Pa je neispravno pripisivati sada Ibn Tejmiji da je rekao šta? Da će džehennem, čak kada bi kazali da je nekada rekao, neispravno je nakon toga, jer je uvijek poenta u pomišljenju, prvom ili drugom. U drugom mišljenju je poenta. Zadnje mišljenje koje je odabrato, znači od strane Ali. Dobro. Zašto ne kažemo da je Ibn Tejmije u prvo vrijeme zastupao da je džehennem vječan, potom promijenio mišljenje pa kazao da je džehennem proći? Možemo i tako. Dođe nam neko sa šubom, je li tako? Reće, što ga braniš? Jer imate ljude koji, dok ovaj se kaže Ibn Tejmije, odmah je to kod njega ona desetka umeti. Meta da gađa u. Da gađa u islam, u vjeru. Ibn Tejmije nije nepogrešen. Ibn Tejmije nije melek. Međutim, to je jedna strana. A dirati u lemu i nasrtati na nje, to je potpuno drugo. To je nešto drugo. Kažemo, ne može biti tako nikako. Zato što Ibn Tejmije kaže ovdje, složen je selef ovoga umeta. I imami i svi, da džehennem neće proći. I nakon toga kaže složen je i kaže, ali eto ja ću reći da će proći. To je nelogično, to je nepojmljivo. Bar razumno u pogledu dede koji kopa krompir na Vlašiću. Kako onda u pogledu šehova sama Ibn Tejmije? Pa je šehova sama Ibn Tejmije, znači, ovaj, dokazao dalje. Imam Ibn Hazm kaže u svome dijelu Meratibu Liđma, kaže na 266. 267. strani. Kaže u poglavlju
konsensus učenjaka po pitanju akide. On ima svoje dijelo koje se zove Meratibul Idžma. A u tome je dijelo spomenuo šta? Konsensus islamskih pravnika po raznim pitanjima, najviše fikskim. Pa je kada je došao do akaidskog, kaže, naslovio je poglavlje, kaže, konsensus učenjaka u pogledu akaida, kaže, biva kafir, onaj ko kaže suprotno ovome. Konsensus. Jer kod fikskih pitanja elastičnije. Kod konsensus, kod akaidskih pitanja, to je ovaj, elastičnost je minimalna. Pa je spomenuo ovako, kaže, i složni su učenjaci, da je vatra džehennem, znači da je istina i da je to mjesto gdje će ljudi biti kažnjavani, da nikada neće proći ni vatra ni njeni stanovnici, neće nikad nestati. Kaže, ostaće zauvijek bez kraja. Tako Ibn Hazm kaže da je to šta? Konsensus učenjaka. Dobro. Što smo mi nabrali sad Ibn Hazma? Kakve veze ima Ibn Hazma sa Ibn Tejmijom? Rahmetullahi alejhim. Ima veze. Šejhul Islam Ibn Tejmije ima svoje dijelo koje se zove Nakdu Meratibil Idžma. Prigovor ovome dijelu Ibn Hazma, koje je štampano u jednom dijelu. Ibn Hazm spomenje mišljenja učenjaka gdje su učenjaci složni. Pa Ibn Tejmije je došao i pregovarao o nekim pitanjima. Kaže, nisu tu učenjaci složni, to je poznato razilaženje. Muđahid i Ata i Ebu Hanife su kazali drugačije. Ili kaže, poznato je nakon toga da su kazali neki od imama Seuri ili ovaj kazao je ovaj bilo ko od tabina Sejid ibn Musejb ili neko drugi kazao je suprotno tome, pa nije konsensus. Kada je došao do ovoga pitanja što Ibn Hazm pomenuo, Ibn Tejmije je šta? Ne govori. Znači podržava Ibn Hazma šta da će zar Ibn Tejmija da prešuti tako? Nije mu prešutao fikska pitanja, potiranje po mestvama, a da mu prešuti akaidsko pitanje koje se tiče, znači, ovaj, imana čovjeka osnovnog, to je nemoguće. Pa je to šehol sam Ibn Tejmija šta? Prešutao i to je još jedan dokaz, znači, da šehol sam Ibn ne zastupa to mišljenje. Da ne zastupa, znači, to mišljenje. Imamo tri ajeta u Kur'anu koji ukazuju na vječnost džehennema. Uzvišeni Allah kaže u suri An-Nisa: Innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdihim tariqa illa tariqa jahannama khalidin fiha abada. Wa kana zalika 'ala Allahi yasir. Oni koji su kufr počinili i koji su nepravedni bili, Allah im neće oprostiti, neće ih na putu putiti osim puta džehennema, u kome će vječno zauvijek boraviti. Halidine fiha ebeda, zauvijek će boraviti. Pa je ajet jasan da se radi o čemu? O vječnom, znači boravku u vatri džehennemskom. Drugi ajet je u suri Al-Ahzab. Uzvišeni Allah kaže: Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidin fiha abada. Allah je prokleo nevjernike i pripremio im oganj u kome će vječno zauvijek boraviti. Ebeden u arapskom jeziku je negacija za budućnost. Znači nema kraja tome. Nema tome znači kraja. I kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala u suri Al-Džin: Ome ja'si Allahe wa rasulahu Ome ja'si Allahe wa rasulahu fa inna lahu nara jahenneme qalidine fiha eben. Oni koji su nepokorni Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, njima pripada vatra džehennemska u kojoj će vječno zauvijek boraviti. Ovo su tri ajeta u Kur'anu koji govore da će ti ljudi šta boraviti u džehennemu? Vječno. Imamo ajete iz kojih se zaključuje da bi to moglo prestati. Ali ti ajeti nisu jasni kao ovo. Nisu jasni. Pa se nejasni ajeti podvrgnu jasnim ajetima. Da li je poslanik sal došlo u hadijskoj Buhari kod muslima od Ebu Horeire i od Ibn Omara i od Ebu Sejda al-Hudrija i drugih ashaba da će se na sudnjem danu preklati smrt i da će se kazati onicima dženeta vječnost nema smrti. I se kaže, anema, se kaže, vječnost nema šta. Nema se. I drugi argumenti koji bi ukazivali da će ostati
ovaj džennet i džennet, da će je ostati stalno. Vi znate priču zadnjeg čovjeka da će izaći iz dženneta, je li tako? Iz džehennema. Izlazi iz džehennema, pa ga vatra s jedne strane udari, pa ga udari s druge. Pa kada pređe, pa se okrene, kaže, hvala Allahu koji me spasio tebe. Dao mi ono što nikome nije dao, ni od prvi, ni od posljednji. I on je zadnji koji će izaći iz džehennema. Nema više izlaska iz džehennema. Ostaju, znači, ljudi, i džehennem biva, i džehennem, znači, biva vječan. A imate još jednu vrstu opasniju od ove, dobro, ova vrsta, možemo kada pa ovo je razilaženje, imate, imaju predaje, ovi učenjaci su to spomenuli, konsenzus selefa, ima ipak predaje od selefa iz kojih se razumije da će džehennem nestati. Postoji blago razilaženje. Ali imate jednu skupinu koji kažu, ne, oni će ući i pa taj džehennem će se preokrenuti i postaće im lijep. Postaće im šta? Lijep. Kako će im to postaći? Pa kaže, vidi, kao kaže čovjek koji je šugav. Pa ga šuga, pa kaže, pa kada se češe, onda mu drago. Poređenje. Allah bude na pomoći. Kaže, to je, okrenj, bit će mu drago. A imate još opasniju skupinu koji kaže, sve će to jednog dana u džennetu završiti. Pa ti u džennetu sediš, kad Ebu Džehl dođe, i Ebu Leheb, i oni su u džennetu, tvoji prijatelji. Gledaj, ilm nema svoje cijene. Kada pogledate, znači, kako ljudi mogu otići svojim džahlom i nepoznavanjem osnovnih, znači, ovaj, ubjeđenja Ehlusuneta u džemata, šta mogu kazati, šta mogu izjaviti, da se insan, jel tako, samo i vrati. Pa su mišljenja kod Ehlusuneta, znači, u ovome pitanju, ovaj, blago podijeljena, iako je definitivno ispravno mišljenje, većine islamskih pravnika, apsolutne, koji kažu da će džehennem šta ostati vječno. Što se tiče šehhul islama Ibn Kajima, on ima dijelo u kome je govorio o ovoj tematici, više dijela govorio, ali je govorio posebno u dijelu Hadil Arwah ila Biladil Efrah. Ima dijelo koje je štampano u dva toma. Govorio je u njemu i govorio je u drugim dijelima i spominjao i mnogi su zaključili da šehhul islama Ibn Kajima teži ka tom mišljenju. Međutim, kada se nađu riječi učenjaka na jednom mjestu koje nisu dovoljno jasne, dužnost je pretražiti po njegovim dijelima je li još negdje spomenuo nešto čime bi pojasnio to dodao. Pa je šehhul islam Ibn Tejmije ima dijelo koje se zove, Elovabilu Sajim. Kaže u tom svom dijelu ovako. O emmen naru fe inneha darul hubsi ila kvali, ula amali, ula meakuli, ula mešari, odalu l'habisin, i tako dalje. Kaže, što se tiče džehennema, kaže, to je, kaže, ružno boravište, ovaj, u pogledu i riječi, i dijela, i jela, i bića, sve što je, sve je ružno u džehennemu, ništa lijepo nema. Pa je nakon toga kaže, a ljudi, kaže, ima tri skupine. Imamo, kaže, dobar, u njemu nema ništa loše. Imamo, kaže, loš, u njemu nema ništa dobro. I imamo one koji su, kojima ima i dobro i loše. Kaže ovako, što se tiče oni koji su dobri, oni su, kaže, u dobroj kući. Oni koji su samo loši, oni su u lošoj kući. Ovo kaže, وَحَاتَانِ اَدَّارَانِ لَا تَنْفَيَانِ i kaže, ove dvije kuće neće proći nikada. Šta kaže? Da dvije kuće, džennet i džennem, neće nikada proći. Potom kaže, a imamo, kaže, kuću oni koji su dobri i loši. U isto vrijeme su šta? Imaju i dobrih i loših dijela. Kaže, to je, kaže, kuća koja će proći, a to je, kaže, kuća nepokornika. Nepokornika od muvahida, oni će jedno vrijeme biti kažnjavani, potom će, shodno svojim grijesima, potom će biti izvedeni iz vatre i uvedeni u džennet. Pa je šejhul islam Ibn Kajim rekao da će proći jedna vrsta vatre, koja? Molim? Za muslimane, mu'mine, koji su bili u džehennemu, za ljude koji su bili u džehennemu, ali su pri sebi imali šta, ko će mi kazati?
Si imali ispravan tebi, ne bi ušao u džehennem. Grijehe za koje se nisi pokajao. Loši dio. Bili su ljudi u džehennemu, došla jedna skupina u džehennem i iziće iz džehennema. Oni su pri sebi imali šta? Od vjerovanja. Tačno, bravo. Nisu cijeli i nisu činili kufr. Kako se onda kaže? Šerijatske termine. Šerijatskim termine dajete. Ispravno kidu. Imali su osnovu imana. Aslul iman. Imali su osnovu imana da se zvali kako? Muslimani. Da su na dunjalku umrli, mi bi im dženazu klanjali. Mi bi ih gasuli, mi bi smo njihovo mjesto jeli. Može biti staratelj svojoj čerci kad se udaje. Imao je osnovu imana, iako imao čega? Puno griha. Ali nije izišao van okvira islama. Da bi vječno ostao gdje? Pa će osnova imana čovjeka spasiti vječnog boravka u džehennemu. Osnova imana čovjeka spašava vječnog boravka u džehennemu, ali mu nije garancija da neće u džehennemu. Ne mora nužno ući u džehennemu. Ne mora, možemo Allah prosuje u džehennemu. Ali mu osnova imana garantuje da neće šta? Vječnost. Pa šejhul islam ibn Kajim ovdje kada je rekao da će jedna skupina izaći, da će vatra nestati, govori o vatri nepokornika od muslimana. Pa kao da je učinio da u džehennemu ima vatra koja prži nevjernike i mušrike posebno, a imamo vatru koja prži muslimane, muvahide, zbog velikih grijeha. Pa kad oni iziđu, ta će vatra ostati, nema koga šta. Kažnjavati, kaže, pa će nestati. Je li to isto? Kazate da će ta vatra što tiče vjernika koji će izaći iz muslimana, iz džehennema nestati i da će nestati džehennem u potpunosti. Je li to isto? Ovo je kud i kamo manje od toga. Pa je Ibnul Kajim u ovom svome dijelu je pojasnio, ako je negdje spomenuo da će vatra nestati. Misli da će nestati vatra koja se tiče koga? Muslimana nepokornika. Pa je tako preče kazati, zato što je to jasno, ovo nije nikako izvještačeno tumačenje njegovih riječi. On je to jasno spomenuo, rahimehullahu ta'ala. Pa je to preče kazati, nego prepisati učenjaku Ehlu Sunneta vel Džemata, nešto što je veliko, što ovaj možda nikada nije imao namjeru da tako nešto kaže. Kaže, mi ako se iz njegovih dijela može nešto razumjeti, ono što se ne može razumjeti iz dijela šeha Salomona Tejmije. Kod Ibn Kajima se to može razumjeti. Pa ako bi se moglo razumjeti, onda je preče znači ovako to protumačiti, kao što je to pojasnio znači u ovom svom dijelu, tako da bi ova dva imama, Allah im se smilovao, znači bili veliki učenjaci i ostali i ako se od nekoga može učiti akida, onda se može učiti od njih dvojice. Ako postoji imam na zemlji od kasnijih generacija, jer oni su umrli u 8. hidžreskom stoljeću, jer Ibn Kajim je umro 728. a Ibn Kajim je umro 752. dan. Zahebi je 48. Može biti lako 752. da je umro Ibn Kajim. Ili negdje, znači, polovinom 8. hidžreskom stoljeću. Thank you.